Ja sam Nada Smrekar, predsjednica Društva multiple skleroze Krapinsko-zagorske županije. Udruga provodi niz aktivnosti. Posebno smo ponosni na naše terapijsko jahanje, bobat, osteopatiju. Imamo psihološku pomoć za naše članove i njihove obitelji, kao i fizikalne terapije. Projekti i programi financirani iz raznih fondacija Ministarstva europskih fondova i mogu samo reći da u ovoj teškoj korona krizi izuzetno smo ponosni da smo uspjeli odraditi ono što je najbitnije, a to je psihičko, koliko toliko psihičko i fizičko zdravlje naših članova.